U Kraljevačkom hotelu Turist 7. novembra održana je 11. ceremonija dodele nagrada pod nazivom Kraljevski Oskar. Na listi priznanja našao se Hotel Solaris, kome je uručeno specijalno priznanje za decenijsku saradnju. Priznanje je primila menadžerka hotela Nina Stamenić i tom prilikom rekla: "Zadovoljstvo je primiti ovakvo priznanje, ali i obaveza koja nas tera da svako novo sutra budemo bolji nego juče." Manifestaciju je otvorio zamenik gradonačelnika Kraljeva Vukman Rakočević, koji je u ime grada pozdravio sve dobitnike nagrada, priznanja i sve zvanice. Među nagrađenima su se našli jugoslovenska i srpska diva dramskog i filmskog glumišta Vesna Čipčić, Nenad Milenković, direktor jedinog festivala drama i serija, MB Kontur modni brend, Slavko Beleslin, popularno TV lice i novinar, umetnica Danijela Tegeltija, Gerasim Atanasković, predsjednik Skupštine opštine Trstenik, Unilines, autoprevoznička kompanija, opština Medveđa, turistička organizacija Leskovac, marketing agencija HB Hospitality. Pored svih velikih imena, ipak najveći aplauz bio je upućen Đorđu Joksimoviću za priznanje Podvig godine, koji je uspeo da nakon borbe od 6 godina na očigled cele Srbije vrati u svoj dom svoju decu. O Đorđu je snimljen i film Otac, koji je inspirisan nemilim događajima njegovog života i borbe za sopstvenu decu.